pa je predvodio ljude. Kada je Omar vidio tu lijepu skupinu ashaba, možete znaći kakvi su ashabi u namazu. Mi ponekad uđemo u džamiju, tako negdje u Taraviji, kada je recimo na noćom namazu ovdje u džamiju, bilo gdje drugo, kaže subhanallah, ljepote vidjeti ljude kako su lijepo posapani, kako klanjaju. Šta je kakvi su ashabi bili? Kad je to Omar vidio, kaže, nijeme al bidatu hadi, kaže, lijepe li novotari? Lijepe li novotari? Ova Omerova izjava koristi se kao dokaz, znači da postoje i lijepe novotari u vjeri. I od dokaza da postoje lijepe novotarije u vjeri jeste to što je poslanik Salasarame jedne prilike rekao, ko uvede lijep sunnet u islam imat će nagradu za sebe i nagradu svih onih koji ga slijede, a da neće biti manje od njihovih nagrada. Ako uvede, kaže, ružan sunnet, imat će kaznu za sebe i kaznu svih onih koji ga slijede, a neće biti umanjeno njima od kazni. Ovaj hadis koga bilo imam Tirmizi u ovoj formi je došao k imamu Muslimu, ali u njemu ima priča. U njemu se kaže, kaže Džerib, radijallahu anhu, Beđeli, rahimahullahu ta'ala, wa radija anhu, kaže, sjedli smo jednog dana sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, pa su došli ljudi siromašni. Došli su, kaže, ljudi siromašni u odjeći od gume. Na njihovim, kaže, vratovima okačene sabre. A u predaji kod Nesaije se kaže, došli su goli bosi. Goli misle se, su oskudno odjeveni. Bosi, nemaju šta obuti. Pa kad je to, kaže poslanik, sam se vidio, rastužilo ga. Pa je podsticao ljude na sadaku. Pa je, kaže, čovjek dođe sa, ima posudu, jedno ima nešto srebra, drugi dođe sa odjećom, treći dođe sa hranom, pa su to bacali ispred poslanika, za jedno plato, dok se nije napravila jedna velika gomila od tog, od te sedake koju su davali. Ali oni nemaju. Oni nemaju. Međutim, dali su ono što imaju. Pa kad je to poslanik, sa ozame, vidio, kaže, ko uvede u islamu jedan lijep sunnet, ima nagradu i nagradu svi oni koji ga slijede u tome. Ako uvede ružan sunnet, ima kaznu. Pa je to rekao povodom šta? Hadis je izrečen povodom toga što su davali, znači, su sa sahabi poslanika, sa osvijem, davali šta? Sedaku. Što su davali? Sedaku. Pa je, gledajući ove hadise, značenje ovih hadisa jeste ko uvede u islam sunnet, koga su ljudi zapostavili, po kome je trenutno ne radi. Ovo što je poslanik samo rekao, što je tražio da sahaba da daju, to je sadaka, to tako. Pa uvođenje sunneta lijepog, znači oživljavanje sunneta koga su ljudi umrli, umrtili, koga su ljudi umrtili, ne rade po njemu, to je oživljavanje lijepog sunneta. I to je ciljano, znači, ovim hadisom. Omer kada je okupio ljude, i za jednog imama, pa rekao lijepe li novotarije. Na čemu ih je okupio? Na noćnom namazu. I za jednog imama. Jesu li ljudi u vrijeme poslanika, sam sam kladio noćni namaz i za jednog imama? Jesu. Zašto nije poslanik, sam sam nastavio dalje? Zašto im nije izišao četvrto večer, kada je džamija postala tijesna? Bojeći se šta da? Da je propisano. Pa on je njima dao i šaret, jasan naznaku, to je lijepo, to je pohvala, evo ja ću vam klanjati, ali ima jedan moment koji me spriječava, ne smijem nastaviti. U stvari, ne, neću da nastavim zbog vas iz milosti prema vama. Poslanik sa osam preselio. Može li doći, postoji li ta bojazan i dalje? To je ukinuto, završeno. Smrću poslanika sa osam prekida veza između nebesa i zemlje. To je završeno. Kogod kaže da mu objava dolazi, ta je za dženaze. Bilo koja vrsta objave, bilo šta. Pa kada je Omer nakon toga spojio ashabe i za jednog imama, niko se bunio nije i svi su shvatili, razumijeli da je to tako šta? Ispravno. Pa
nema ništa novo. Nego je bilo nešto, znači, što je već postojalo, pa se je samo to, tako, aktualiziralo iz početka, zato što se moglo nakon toga, znači, klanjati bez, i do dana, današnjih dana muslimani klanju. Pa je to cilj bio, znači, riječima Omerovim, i onda Omer ovdje, kada je upotrebio, kako kaže Hafez ibn Rađeb, alhamdulillah, svome dijelu Lataiful Me'arif, kaže, Ibn Omer je upotrebio ovdje izraz jezičkog značenja. Jezičko, ali nije šerijetsko, to je bilo, to je postojalo u vrijeme poslanika, pa ništa nije novo uvedeno.